كلمتان حبيبتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Hvala i zahvala pripada samo Allahu Dželešanu, donosimo salavat i salam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, časne ashabe i sve sledbenike do sudnjega dana. Pozdravljam vas pozdravom dženneta. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Čast mi je obratiti se ispred studentske organizacije Možeš, koja je već drugi put organizuje u javnu tribinu. Večeras nam je u gostima, odnosno naš predavač je uvaženi hafiz, profesor Adnan Mrkonjić. On će nam nešto kazati na temu svojstva spašene skupine. Ja ne bih duljio, a poslije predavanja gosti imat će priliku da se obrati pitanjima profesora, samo da bude kratko, jer prošli put smo imali jednu nezgodnu situaciju da je jedna od gluma znam podržala 10, pa da se to ne ponovi, znači kratko i koncizno. Hvala. Inna alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruhu, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، حوالت بدا الله سبحانه وتعالى إنك صلاة سلام نجدو قصد من ذلك محمد صلى الله عليه وسلم نجدو جسد بردس نجدو أصحابه te na sve vijednike koji ga budu slijedili na pravom putu do sudnjeg dana. Allah je čovjeka na ovom svijetu stvorio radi određene misije. I čovjek je tu da tu misiju ostvari. Allah čovjeka nije ostavio da luta. Jasno je ukazao čovjeku na put koji ga vodi do njegovog gospodara. Ono što je specifično jeste da put koji vodi do Allaha je jedan i nema ih više. U cijelom Kur'anu, ko čita Kur'an, možete primijetiti Allah kada govori o Kur'anu, možete primijetiti da Allah kada govori o Kur'anu i o svom putu koji vodi do njega, govori uvijek u jednini. Kada govori o stranputici, govori u množini. Kaže Allah u Kur'anu, وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ. I ovo je doista moj put, pa ga slijedite, pa zdriješ put u jednini. Zatim kažem isto majetu, وَلَا تَتَّبِعُوا سُبُلُ. I nemojte slijediti putere. Puteri koji vode od Allaha ima ih puno. A puteri koji vode od Allaha samo jedan. To je put Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I nikakav drugi put. Ono što je specifično za umet Islama jeste da mi imamo u Islamu puno raznih puteva. Kako da čovjek prepozna pravi put? Svaki od tih puteva i ljudi koji pozivaju na tim putevima se pozivaju na Kur'an i Sunnet. Ne postoji u Islamu nijedna sekta, nijedan put, nijedan pravac koji za sebe kaže nas Kur'an ne zanima, niti Sunnet nas ne zanima. Svaki od tih puteva se striktno poziva na Kur'an i na hadis poslanika alejhi selam. Kako čovjek da zna da li on kroči pravim putem? Jer tada, moja braćo, ako čovjek ne bude išao pravim putem, uzaludno sve. Ima ljudi koji robuju Allahu više od nas, ali im Allah ništa neće primiti. Omer radi Allahu anhu,
na jednom putovanju kao halifa, prolazi pokraj jedne crkve u kojoj je zatekao jednog insana koji se udalje od ljudi i robuje Bogu. I Omer radijallahu anhu kada je ugledao zaplakao me. I kažu mu ashabi, halifa, zašto plačeš? Kaže, šta mi ovo čovjeka? Čitav život je odvojio, ali Boga obiđu da nam završiti. Kaže, sjetio sam se ajeta u suri Al-Gašije, gdje Allah subhanahu wa ta'ala govori o licima ljudi, kaže, amiletun nasibe, ljudi koji su na ovom svijetu radili i trudili se, umorili se, kaže Allah za njih, te svoja nalem hamije završit će u vatri vela. Zato čovjek treba da zna karakteristike puta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da spozna pravi put, da ga ne može niko prevariti, da ga ne mogu ljudi zavarati. Kada poznaješ svojstva kojim skupine koju Allah subhanahu wa ta'ala odabrao na ovom svijetu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u radostrom hadisu kaže: Židovi su se razišli na 71 grupu. Kršćani su se razišli na 72 grupe. A moj umet, umet Islama, će se razići na 73 grupe. Sve će biti u vatri, kaže Muhammed a.s. Sve se jedni. Ashabi poslanika sallallahu alaihi sallam. Upitaše ga Allaho poslaniće, koja je to skupina? Opiši nam je, da budemo od njih, da ih znamo prepoznati. Kaže poslanik sallallahu alaihi sallam, to je ona skupina koja bude na onom na čemu sam ja i moji ashabi. Zato imam Malik kaže, ono što je bila vjera u doba Muhammeda alejhi selam je vjera i danas. Što nije bila vjera tada, nije vjera i danas. Kako nešto može biti ibadeta nastalo 500 godina posle smrti Muhammeda alejhi selam? Kako nešto može biti bio islama, a nastalo 1000 godina posle Muhammeda alejhi selam? To je nemoguće opravdati islama. Na dan hađa, kada je sa poslanikom alejhi selam bilo više od 100.000 ashaba, na brdu Arefat, Allah mu objavljuje ajet, treći ajet sure Maide, gdje Allah kaže poslaniku alejhi selam, el jeume ekmeltu lekum dinekum, danas sam vam upotpunio vašu vjeru. U etmentu alejkum ni'meti, i svoju blagodat prema vama sam upotpunio. U raditu lekum l'islame dina, i zadovoljan sam samo da vam islam bude vjera. Na taj dan je vera upotpunjena. I nema niko pravo da na vjeru Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem doda šta ili oduzme nešto. Allah je u Kur'anu objavio jednu malu suru koju ćemo danas govoriti. Jednu kratku suru. Suru koja je svakom od nas draga. Svako je voli. Ne zbog njenih značenja, nego zbog njene dužine. To je sura Asr. To je jedna od najdražih sura nama. Ali kroz ovu suru ćemo pokazati koliko mi malo razmišljamo o Kur'anu. Jedan od islamskih učenjaka kaže, Allah je naredio muslimanima da razmišljaju o Kur'anu. I poslanik će se na sudnjem danu, kao što stoji u 30. ajetu sure Al-Furqan, žaliti na nas. Žaliti na nas. I reće svom gospodaru, na sudnjem danu, وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. I poslanik će reći na sudnjem danu, kada nas vidi, gospodar moj, moj umet je Kur'an izbjegavao. Moj umet je Kur'an izbjegavao. I mi smo živi svjedoci kako se to radi. Kako se Kur'an izbjegava. Oče nam kaže, Allah nam je naredio da učimo Kur'an, da razmišljamo Kur'an. I zabranio nam je izbjegavanje Kur'ana. Zatim kaže, a izbjegavanje Kur'ana ima svoje stepene. Kaže, prvi stepen jeste da čovjek ne uči Kur'an nikako. Nikako. Šejh Usame Tejmije kaže, Allah je čovjeka stvorio od duše i tijela. Tijelo svako zna nahraniti. A hrana duše je Kur'an. I ko ne hrani dušu Kur'anom, duša mu umri. Kaže Allah u Kur'anu Kerimu 122. ajetu sure Al-An'am, Ewa men kane mejten fahjejna. Zar ne vidiš onoga koji je mrtvac, pa smo ga mi oživjeli. U arapskom jeziku imamo riječ mejt i mejit.
Mejit je insan koji je živa umrijeće. Kaže Allah poslaniku, in neke mejit, ti ćeš umrijeti. O innehu mejitun, a joj će umrijeti. A ovdje govori o čovjeku koji je faktički umro. Mejit je osoba koja je preselila, koja nije živa, koja leži na tabutu, to je mejit. Allah tu riječ koristi za ljude čija su srca mrtva. Kaže poslanik alejhi selam, zar ne vidiš ljude koji su bili mrtvi, to njegovi ashabi, on. Pa smo ih oživjeli. Oživio ih je Allah Kur'anom. Znači, koliko ljudi ima koji svoja srca i duše drže na strogoj dijeti kada je Kur'an pitan? Nema kontakta ni dnevnog, ni sedmičnog, ni mjesečnog, sem onog ramazanskog. Kada je moda uz Kur'an. A nije sebi napravio u 8 sati da uči Kur'an svaki dan, kao što svi mi znamo, sada počinje 8 sati svaki dan. I to se ne propušta. U 8 sati nigdje se ne ide, nikom ne dolazi, ništa se ne radi. Gleda se serija. Ali mi nemamo takav odnos sa Kur'anom. Kod nas je Kur'an u fusnoti. Ako šta proučim, to je dobro. Zašto? Zato što je čovjek zariden sam sobom, draga moja braća i sestra. Insan koji je zariden sam sobom, on nikakav hajr ne radi. A insan koji smatra da nema dovoljno sevapa i dobrih djela, taj se insan trudi. Ja sam davno ispričao jednu priču, ponovit ću je ponovo, to je bilo 50 godina. Kaže jedan Egipćanin, ovo je istinita priča, Egipćanin, dolazi kod jednoga alima koji je danas živ, i kaže mu, imam problem. Moj problem se ogleda u tome što nekada noću gledam noći namaz. To mi nikako ne radi, to nije za nas, ali to ima ljudi koji to radi. Noći namaz gledam noću. Ne spavam do sabah. Gledam sabah u džamaatu. Sabah sa olapskim zemljama gledam tačno kada je vrijeme, će neko kod nas. Bitno po priči. Kaže, gledam sabah u džamaatu. A zatim sačekam da sunce izađe i zikri, sjedim zikri. Kada sunce izađe, klanjam dva rekata duha namaza na dalje kući. To malo može. Kaže, ali kad to uradim, osjećam se oholo i radim svakakve grijehe koje ne radim kada ne klanjam duha namaz i kada ne učim Kur'an posle sabaha i kada ona ne učim zikr i ne gledam duha namaz. Kaže, šta je razlog? Zar ne treba biti obrnuto? Kaže, njemu šejh, kaže, ovaj slučaj je kao slučaj čovjeka koji ima telefon, ne ima puno kredita. Pa mu dosad. Šta radi? Zove. Zove bez vezi. Pita ovoga kako je, pita ono kako je. Zbacuje se kreditom. Ali, kada nemaš ništa, onda nikom ne zoveš. Onda se smiri. Znaš da ne možeš nazad, pobiriš se sa stanjem. Ali kad se čovjek zaradi sam sebi, dođe u tu situaciju da ti se lako je zaradio, razbacuje, znači on dođe zaradi na ulicu, nekomu se obrati ruču, šta hoćeš ti, ja sam čitao noć kanjivo, nije sam spavao pre čovjek. Ti si cijelo spavao, ja sam čitao noć Allaho robovo, ne mogu govoriti ništa, nemaš. Tako čovjek, pokvari se drugi, što uradio. Znači prvi stepen izbjegavanja Kur'ana jeste da ne učiš Kur'an nikad. Drugi stepen izbjegavanja Kur'ana jeste da učiš Kur'an, ne razmišljaš o njemu. To je drugi stepen Kur'ana. Mi smo upravo dobro izgubili. Drugi stepen, da učiš Kur'an, ne razmišljaš o njemu. Eto ono što se u nas govorili malo ovaj kratkoj skuli kur'anskoj, koji mi svaki dan učimo, koji djeca malo kod nas znaju, a ne samo značenje. Ne znamo što nam Allah želi da kaže u kratkoj suri. Za koji imam Šafija kaže da Allah od Kur'ana nije objavio ništa sem ove male sure bilo dovoljno ljudima. Toliko vrijedna ta sura kada mi govori imam Šafija. A kad neko od nas govori, kada te neko zaustavi na putu i rekao ti, hajde govori 5 minuta o Fatihi. 5 minuta. O suri koji svaki dan učiš. Neki ne bi znali prevesti. A kamo je izvuci neke pouke i neke upute i smjernice iz te sure koji svaki dan učiš. Drugi stepen, znači da učiš, a ne razmišljaš. A treći stepen je da učiš. Razmišljaš, a ne radiš. Učiš, razmišljaš, a ne radiš. Svi ti stepeni su različiti. I poslanik Ali Selam će se žaliti na sve te skupine ljudi koji dođe na svoj dan. U suri Al-Asr, u početku suri, Allah kaže, u Al-Asr, tako mi vremena.
u Kur'anu se Allah kuni svojim stvorenjima. U tefsiru postoji pravilo kojim se kaže Allahu je dozvoljeno da se kune svim svojim stvorenjima. Sa onim s čim on hoće da se kune. A njegova stvorenja imaju pravo samo da se kunu svojim gospodarom. Da se zaklinu samo svojim gospodarom. I ničim drugim. I vrlo opasno da čovjek ne poznava propise. Mi svakodnevno čujemo ljude koji se zaklinju svim svačim. Svim svačim, znači od majke, od oca, djece i tako dalje. Sve to u islamu se ubraja u veliki dvije. To je mali širk, a to je veliki dvije. Da se čovjek zakuni nečim mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah se kune vremenom, što nam govori da je vrijeme vrlo bitno. Čovjek je vrijeme, ti si broj dana, skupina dana, kada jedan dan prođe, dio tebe prošao. Procenat tebe je prošao, taj se dan više nikada neće vratiti. I taj dan ćeš za njega se odgovarati na svojim danu. Da li si taj dan ti pobjedio ili si bio poražen? Dalje kaže Allah, innal insane lafi husr. Čovjek je doista na gubitku. Koji čovjek? Svaki insan. Svaki insan je na gubitku. Ovdje riječ kad insan označava svakog čovjeka, sve jedno bio vjernik ili nevjernik, muško ili žensko, svi ljudi su na gubitku, kaže Allah. Kaže, illa ladina amen, se onih koji budu vjerovali, u amiru salihati i dobra djela činili, otavasav bil haqi, jedni drugima istinu budu preporučivali, otavasav bil sabr, jedni drugima budu preporučivali strpljenje. To su četiri svojstva spašenih skupina. Četiri svojstva koje kod sebe mora imati svaki vjernik da bi bio spašen. Kaže Allah, sem onih koji budu vjerovali. Mi smo svjedoci koliko ljudi danas se trude i ulažu i metka u borbi protiv Allaha i vjeri. Da ljudi odvedu u svako zlo. Naš narod može halaliti neuspjeh i raduje se njemu. Ali ne može halaliti uspjeh. Ja osnovno selo imam insana koji je bio notorni alkoholičar pirat. Lično ja sam ga vidio više puta u kanalu. Idem u Gejtef ujutro, jer je u školu ujutro, vidim ga, leži u kanalu. Pijam čovjek. Taj se čovjek pokaje u rat i počeo klanjati. Ali i dan danas u mom selu mu nije uspio dozvoliti. Ne možeš ti klanjati. Ti 50 godina sam pijanca. Od jedan put ti sad klanjati u džami, mašala, mezi, uči nešto. Ne može. Ne možeš nas ja pokriti 50. godine života. Ne može. 50. godina rada, sve i svašta, ne može. Kada je obrnuto, kada neko se dokači droge, nemamo reakcije nikakve. To je njegov život. Pusti ga čovjek. Ljudi će nužda pusti, ne dira. Neko notorni alkoholičar. Ali ja, pusti, nemoj se miješati, to nije tvoj djeto. Pa što se miješaš ovdje? U prvoj situaciji kada je hajde dobro, ti se miješaš. Kada je zlo, ti se ne miješaš, da bude obrnuto. Da pomogneš čovjeku nevolji. A da čovjek koji je uspio, pustiš, da mu čestiš, da ga podržiš. I mi smo svjedoci da naš narod, najveća prepreka njemu u hajru je stid od naroda. Njega je stid da izađe u društvo i kaže da, ja sam 50 godina nešto pogrešno shvatio. Pa takav je bilo Bekr i Omer. Tako su bila sahabi. Nisu oni odmah i mnogo bili dobri. Omer je imao jednu želju u svom životu da ubije poslanika alejhi selam. Krenuo je ubiti. Jer god Allah pokušao. Zamislio, da želi. Niko. Koliko je to gdje u islamu ubiješ poslanika, zadnjeg Allahov poslanika. Miljenik Allahov. Ona je to htio. On se pokajao. I Allah mu dao da bude jedan od najodabranijih ljudi na zemaljskoj kugli. Pokajanje briše grijehe. Treba hrabrost. Da čovjek sebi prizna i da bude spreman da se promijeni. Da živi zbog Allaha, ne zbog ljudi. Mi mnoge stvari u svom životu radimo zbog ljudi. Zbog društva, stid nas. Kako se oblačiš, kako mi društvo kaže. Kako ti frizura, kako mi društvo kaže. Kako djete oblačiš, kako mi društvo kaže. Ovo nije u modi. Gdje si ti u svemu tome? Gdje si ti u svemu tome? Gdje je tvoja ličnost? Gdje je tvoja vjera? Mi smo svjedoci da na našoj televiziji dođu nam ljudi Bošnjaci i uveravaju nas primjera da su neke bolesti, kao što homoseksualizam. Što je normalna stvar? To su evropski standardi. To su evropski standardi. Prije 50 godina američki predsjednici su se borili protiv toga. Samo se vrati 50 godina nazad. Čitajte istoriju malo. 50 godina unazad američki predsjednici su bili rasisti,
I bili su protiv homoseksualizma svi do jednoga, u to doba, prije dobe, prije 20 godina. Sad dolaze Amerikanci, shvatili nešto novo. Da je to lijepo, da je rasizam ružan. Pa mi znamo da je rasizam ružan 1600 godina. Kod nas je bila bio rob, kojeg se na pijaci mogao odkupiš. Evo, Berger ga oslobodio. I dolazi jedan od sahaba koji je bio iz ugledne familije Kurešija i kaže Bilalu, ovo sin od crne majke, jer kod nas danas crn čubo. Uvreda, teška. Bilal radi Allah manu kaže, sad ću se požati Allahom poslanika. I ode kod Allahom poslanika i požali se. I Allahom poslanika pozove ovoga sahaba koji zove Bodar i kaže mu, jesi rekao to i to? Kaže, on sad pokušava se opravda na svaki insan. Allah poslanče, ja nisam, jesi rekao ili nisi, jesam. Kada ti si čovjek u kojem ima džahilijete, neznanja, nisi pravi vjernik. Pravi vjernik zna da je ti i Bilal isti. Mi znamo da je Bilal, ko je bio Bilal? Mezin poslanika Allah, Allah poslanika sa vrsta. Mezin Allah poslanika, koji je toliko volio Allah poslanika da je prestao mezin posle njegove smrti. Nije ti više mezin. Rekao, ja sam mezinu Allah poslanika i nikom više. Kada su muslimani oslobodili Kuc u Palestini, otišao je Bilal sa Omerom da preuzme ključeve. I Omer radi Allah vam kaže, Bilalu, Bilale, gdje nam jednom za mezinu ovdje? I Bilal radi Allah na taj veliki dan, prouči ezan i uplače sve ljude kog sebe. Sjetite se kada je Bilal ezanio, samo da vidio ko sam ikali sa vam. Sjetite se svog miljenika. On nas zauči što je rasizam. Mi dobro znamo što je rasizam. Mi znamo da je razlog među nas samo bogobojaznost, ništa više. Naš poslanik kaže, prije 1600 godina nema razlike između crnca i bijelca i crnokošta, što se prevodi u bosanskom. Osim po bogobojaznosti, samo to je razlika, ništa više. Za 50 godina može se doći vrijeme kada brak sa životinjama bude u modi. I kada se to nametne kao trend, i onda se doći Boži, rečemo, to je dobro, samo ti ne znaš. Treba i to, to je evropski standard. Što se ne znam, prije 20 godina smo se sada bila bolest, po procentu su svi normalni ljudi, a danas je to normalna stvar. Nemoj se miješati, ne dire. Ja neki dan, evo, primjer radi, često čitam na forumima, što ljudi komentarišu, bio je nekakav meč u Sarajevu, u kickboksu, i učestvovao je nekakav naš brat koji zove Mesud, ne znam prije smisla zboravio. Taj brat Mesud je izašao u ring sa Ilahijom. U komentarima dole, Bošnjaka ljudi, taj čovjek je počinio veliki grije, kako nas je predstavio, šta će Evropa misliti o nama. Da Bog nam zadnje bilo sve potjerati na Goli otok, sve potjerati u Afganistan, sve pobiti. Dva mali komentari za čovjeka koji je izašao sa Ilahijom u ring. Gdje je demokratija? Gdje su ljudi koji se kunu u demokratiju? Ja ovdje ne vjerujem. Ali ti kažeš da vjeruješ i ti moraš poštovati. Ti moraš cijeniti. Tome nas pozivaš. Ali kod Bošnje, demokratija je da ja radim što ja hoću i da ti radiš što ja hoću. To je demokratija. Ako ti misliš da je demokratija, ti kažeš ti hoćeš, pomiješio si. To ste rekli Francuzi, kad zabranili nikad. To ste rekli Švicarci, kad zabranili minare. Belgijanci, kad su zabranili nikad. To je takva demokratija, tako možeš shvatiti. Nemoj sam sebe lagati, niko to ne veruje. Ljudi pobjeda izborima u Arabskom svijetu, niko ide priznanje. Narod tek zavere vlast na priznanje pojedine zemlje u svijetu, ako to bi demokratski, na to priznanje. Znači, niko neće uspjeti s njem, sam osobi koliko se bude imala četiri svojstva. Prvo svojstvo, da bude vjerovao, da bude vjernik. Kaže, ili lalina amenu sem vjernika. Šta je to iman? Šta je iman? Jeste se nikad zapitali šta je to iman? Iman ima u sebi tri uslova, tri ruke, šarta, zvuk kosti. Prvi je da očituješ jezikom, da si vjernik. Kaže, ja sam vjernik. Osoba koja ne kaže jezikom da je vjernik, ta osoba nije vjernik. Kod nas nije vjernik. Nije rekao jezikom, ja svjedočim da je Allah Bog i da mu je sam poslanik, taj čovjek nije musliman. Rekao jezikom. Prije toga imao u srcu, prije toga imao to u srcu, srcu toga nije srcu. Drugo, očitovao se jezikom. I treći, potvrdio dijelima. To je vjernik.
To je osoba koja vjeruje u Allaha. Znači, ima u jednom srcu, očituje se jezikom i potvrdi isto djelima. U nas u islamu ne postoji nešto što se zove o, iman sa ovo dvoje. Iman kaže bijelo srce. Ne znam ja šta kako je tvoje srce. Niko ne zna kako je koje boje čije srce. Jer crno je bijelo. Kako ja znam kako je tvoje srce? Na djelima. Kada djelima pokažeš kakav si, ko si, šta si. A ne riječima, vladano riječima reći ja sam musliman, hvala Allah, ja volim islam i kaj piš. Ne postoji se, ne gleda se, ne, ništa se ne rade islama, čovjek vidi. Znači, iman mora uslimati te tri stvari. Kaže, ali ta iman ima uslim također uslov, a to je da bude iman po razumijevanju Muhammeda alejhi selam, njegovih ashaba. A ne iman po razumijevanju tebe i tvoje skupine ljudi. I to je ono što je nas odvelo daleko. Razjedinili smo se, mrzimo se, ne volimo se. Zbog čega? Zbog malih razilaženja. Malih razilaženja, u dva, tri, pitan smo se razišli i mi se mrzimo. Allah nam kaže da se moramo voljeti. Moramo jedno drugo voljeti. Ti si moj brat, htio ili ne htio, ja sam tvoj. Ovo je islam. Ovo nije ni moje, tvoje. U islamu su pravila jasna. Onaj ko je vjerni, ko se smatra vjernikom, mi ga moramo voljeti onoliko koliko je on pokoran Allah. Ali ga ne smiješ mrziti. Ne smiješ ga proklinjati i dobiti protiv njega i tako dalje. Daću vam primjer. Čovjek, dobro sam nikad i sam u Sahih Muslimu hadis, onaj, dolazi i pijan, dovede ga da poslanika alejhi selam. Napio se čovjek. Ashab se napio. O tome govorim. Dolazi poslanika alejhi selam. Allah poslanika alejhi selam u islamu je kazan za ono ko se napije da se nam izvrši kazna po 40 dolara biće. Ne sam to izvršio. Sutradan, isti osob, ono se napio. Ponovno, a Muhammed sam da uradi isto. Treći dan, ista osoba ponovno pije. Kaže Allah, ashabi Allah, poslanika alejhi selam, pođe malo vrijeđat. Kakav je ovo čovjek, šta je ovo? Svaki dan pije. Kaže Allah, poslanika alejhi selam, kaže, nemojte tako govoriti. Tako mi Allah, znam da voli Allah i njegovog poslanika. Pijanci. To je znači sada da pijance su i takve. Ali znači da grije čovjek na izvori izvjeri. Svako može pogriješiti. Koliko si spreman oprostiti? Koliko si spreman pogaziti svoju dušu? U arapskom jeziku imamo dvije izreke, dva glavora koje se povijestu u Kur'anu. Jedan od njih je afu, jedan od njih je sah. Afu na arapskom znači da oprostiš. Da halališ, mi kažemo sanci. Ali, nije zaboravio. Halalio jesam, ali nije zaboravio. A saf je da halališ i zaboraviš. Kod nas neki ljudi kažu halalim ti, prva nevoda je nekakav problem, poslije odmah ti to ponovno. Nisi ni halalio da te pravi. Ko neko halal nije pravo, ona je... Ja ti dužno 20 maraka, ti kažeš halališ, halalim ti. Poslije godin dana kažeš da brat moj 20 maraka. Nisi halalio ti. To halališ, možeš zaboraviti to. Ne možeš ponovno tražiti, to je halal. A gdje je stepen da oprostiš? Ebu Bekr, radi Allahu anhu, je imao jednog rođaka svog kojim je on davao mjesečnu nakladu. Bio čovjek siroman, zvao se čovjek Mistah. Ebu Bekr, radi Allahu anhu, mu davao, nimo čovjek ništa. Taj čovjek sa svatnikom poslanika ali zna, sa pjesnikom poslanika Islam Hasanom ili Zabitom, još glavom munafik u Medini optuži Aisha radijallahu anha da pokrišno razi nalog. Te četiri osobe su bili glavni. Abdullah ibn Ubej ibn Salul, vođa munafik u Medini, Hasan ibn Zabit, pjesnik poslanika Islam, svatnika poslanika je sestra Zenebe radijallahu anha i ovaj Mistah, rođak Aisha. Nije četvero, to raširi po Medini. I Abu Bekr radijallahu anhu kaže, tako govoriš o Aisha, ja sad ti ne dam dinara. I Allah, poslije mjesec dana, objavi ajeta kojima nam ukazuje da Aisha radi Allah anha nevina. I Ebu Bekr radi Allah anhu ne daje i dalje ništa vam čovjeku. Kaže mu Allah poslanik, kaže, dadni mi, zar Isu da Allah kaže u suri Nur, ela tuhibbuna yaghfir Allahu lakum, zar želite da vam Allah oprosti? Oprosti ti ako želite da Allah oprosti.
Oprosti ti, ako želiš da ti Allah oprosti. I ovakav znamo, oprosti, pazite, oprosti, prijeđen od toga, čovjek u čijeku uvrijedio. I onda nastavi davati tom čovjeku isto što mu je davao i prije toga te nevolje. Znači iman sa svoja tri rukna plus razumijevanje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i njegove ashaba. Ne tvoje, ne moje. Mi tu griješimo puno da ti uzmiješ, pročitaš dvije knjige i misliš da si doktor. To je greška. Moraš znati svoje mjesto. Naše mišljenje nije uopšte bitno. Bitno je mišljenje islamskih učenjaka po tom pitanju. Drugo, kaže u amilu salihat, drugo svojstvo spašene skupine, poslije njihovog vjerovanja, jeste da rade dobra djela. Da rade dobra djela. Ali to dobro djelo ima svoj uslov. A on je slijeđenje poslanika Isa. Slijeđenje Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allah ne priznaje nijedno djelo ako nije u skladu sa sunnetom poslanika Isa. Iako nije iskren. Mora biti iskreno i mora biti u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Inače ga Allah neće priznati. Ako nije iskreno, svakom odgovor jasno da se ga Allah neće priznati. To je primjer čovjeka munafika koji klanja da ga ljudi vidi. To mi znam, nema namaza, ništa. Da sam neki dan, ono pitanje, ne ženi, kršćan je. Kada došao do mene, kaže meni, moja prijateljica želi da se uda za muslimana. Šta je problem? Pa kad je pošao, gledaj, ne smije musliman ženi kršćan. Kako ni tačno? Kršćan, musliman kad se ne smije udati za kršćanina. A musliman može ženiti kršćan. Kaže nam, ali ona je htjela primi, eto, islam, da to nekako ublaži radi njega i tako ti ispani. Radi njega. Nema to ništa. Nek ne prima islam radi njega. Ako će primiti islam, ga primi radi islama, a ne radi njega. Jer od toga nema ništa ta osoba koja je primila islam radi tih ciljeva. Moraš imati da će razlog primanja islama da bude iskrenost. Radi Allah. Zatim da tvoje djelo bude u skladu sa sunnetom poslanika islama. Ja kad sam odšao u Kuvajt 90. godine, nisam znao jezik, nisam znao ništa. Ali ako je rekao, oni ne gledaju, oni imaju nekakvu ideju da provedu i oni to idu nekako nasilu, bez taktike. Odmah nas slušaju i kaže, što ti god neko kaže u vjeri, pita ga šta je dokaz. Kakav dokaz, ništa ne razumije šta je dokaz, tako će da ne razumije možda. A što mi toliko dosadi da naučiš tu riječ, ne znaš šta znači. Ne znaš šta znači. Tek sam poslije shvatio koliko je to bitno. Koliko je to bitno? Šta je dokaz za to što radiš? Gdje ti je dokaz za to što si uradio? Gdje je hadis poslanika za to što si uradio? Neki ljudi misle da su izvori šarijata, naša tradicija. Draga moja braća, nemojte se zavaravati. Ničija tradicija nije izvor. Ničija. Ni arapska, ni turska, ni bosanska. Islam ima svoje izvore koji su naši učenjaci postavili. Mi se moramo prilagoditi islamu, a ne islam nama. Nemoj savijati islam, ispravi se ti i budi u islamu. Žalostno je da mnogi ljudi pokušavaju da našu lijepu vjeru prilagode nama. Ko je to plasteri nekakav, pa ga oni nekako prilagođavaju nama. Allahova djela se uzima u kompletu. Uzmi i ostavi. Uzmi i ostavi. Nema to prilagođavanja. Neki ljudi to ne sataju. Svako tvoje djelo mora biti u skladu sa sunnetom poslanika Islama. Zar ne vidite kada smo mi, čudan narod? Ja govorim o sebi. 89. godine u mom selu je preselio insan, objesio se cura gostava. Objesio se cura gostava. I na njegovoj ženazi sam ja bio, kao dijete, bilo je 23 vjenca. Na čitavi mezarlot smo nema jednog vjenca. Meni to zapalo za oči. Gledam, mezarlot je veliki mezarlot, se nema jednog vjenca. Gledam od tog momka, 23 vjenca. Danas kod dešane za ruke, nema kabora bez vjenca. I dođe ti čovjek u slanac, kaže, to je naša tradicija. Kako sad vjenca odlaz menom uopće, ti budu da nije bilo. Pa mi sada danas svijeće palimo mi za rucima. Gdje je to bilo naša tradicija? Daj mi jednog starog djeta da mi kaže da je to naša tradicija. Jednog starog djetu da mi kaže da je to bosanska tradicija. Ne, mi smo narod koji upija tuđe običaje i njima se ponosi više od samih ljudi koji čisto to običaje. To je naša tradicija. Evo tradicije.
Non li vedo. Mi credo che non lo vedo. Ti vedo la tua vita stessa. Mi sono stanziato in un modo tedesco. Ma il sistema che è bio è nametno određene norme ponašanja. Kao neutralne. A u stvarnosti su ciljane i nisu neutralne. Primjer, je li selam neutralan pozdrav? Šta mislim? Je li selam neutralan pozdrav? Nije, to je naš pozdrav. Mi to priznamo. Je li pomoć Bože neutralan pozdrav? Hvala Isuse Marija, to je neutralan pozdrav. Ne, to je pozdrav kršćana i pravoslavaca. A kaže, dobar dan, neutralan pozdrav. Ne, to nije neutralan pozdrav. To je pozdrav vjernika koji vjeruju u komunizam. Koji kad došli na vas, zatekli su te takvi pozdrav. I nije da im odgovara da usvoji. I izmisle pozdrav. I kažu, ovo je neutralno rješenje. Brate dragi, to je tvoja vjera tebi nalazi. Jer komunizam je ideologija vjera. To nije neutralna pozdrav. Kad se uđeš na neko mjesto, kaže, reci kao dobar dan, kad je to neutralno. Ja to ne priznam kao neutralan pozdrav. To nije neutralno. Nova godina nije neutralan praznik. To ne postoji. Nešto neutralno ne postoji. Ja je kršćansko, ja židovsko, ja naše, ja bogističko, ja dalje. Tako nešto neutralno ne postoji. Mi smo čudni da se mi borimo za djedan raza u Sarajevu više nego za nekoga Bošu Pšenjila koji je poginuo ratu. Znaš je predsjednika koji je ratu bio za nas, njega niko ne spominje. A djeda Mraza, nemoj da diraš. Djed Mraz je ponos Saraja. Sramota, kakav djed Mraz? To je živa izmišljotina na kojoj smo mi nasjeli i toliko zamisli više od ljudi koji su nam to servirali. A mi to ne shvatamo. Mi to ne shvatamo, se nama smiju. On neki dan, jedan momak, ne znam da se nalazi tu, ispričao, kaže, na, u njega je u familiji, jedan članova familije oženjen, onaj, sa djevojkom iz druge religije. I kaže, oni imaju, kaže, onaj, popiju, kaže, za neke praznike, dođu, kaže, popiju. Kaže, onaj, i taj, Srbiju, kaže, ono što je čudno, kaže, oni u bojskom narodu, je da, ovo nije, mi smo mi ovoliko pili, rekao, koji bio sam da je bila sahrana, da sam nastavljena koliko popiju. Ovo kaže, preterivanje, ali kaže, što me čudi na muslimani, što oni moraju popiti kada je budi ženaza, to kaže, ja mogu povjerovati. I prije toga nije bilo. On zna, sta čovjek. Ali mi upijamo i ono što je bolesno, ponosim se time. A ne znamo da to nema veze sa našom vjerom. Nema veze sa našom vjerom. Znači, drugo svojstvo spašne skupine jeste da čovjek radi dobra djela. Pazite, radi dobra djela. U Kur'anu nema ajeta da Allah kaže vjernici bez dobrih djela. Vjernici i dobro djela. Ne može vidjeti bez dobrih djela. To je dvoje neodvojivo. Kaže dalje, وَتَوَاسَوْا بِلْحَقِ Jedni drugima preporučuju istinu. Svaki vjernik je dužan da reaguje u društvu, da djeluje u društvu, da bude aktivan, da poziva ljude. Musliman je čovjek koji je dobar za drugi, ne samo za sebe. Mi živimo u dobu gdje se servira jedna onaj, bolestna filozofija, ti i tvoja žena. I tvoja djeca, samo ti, to je dobro, samo to radi, to radi, ne. Zamislite da Muhammed a.s. tako radi, da je rekao Hatidža, ja ti ovdje, zatvori vrata, ostali ljudi, da je Allah sačuva. Znaš tako? A sad poslanik a.s. je svako pomišljao. Sad znam, ja sam se čudio sam se, evo da smo pripred, a sada ko zove Muaz ibn Džeber, svako poznam da sam većino. Muaz ibn Džeber bio poslanik a.s. neki mali kratki period, nije izvršao ni fakultet, ni doktorirao, ni ništa. I Allah poslanik ga pošalje u Jemen da podučava ljude vjeri. I Muaz je bio u Jemenu godinama. Iz Jemena dolazi u Medinu. I kad došao u Medinu, prvo što radi da Allah poslanik ga islam, dolazi i učinio mu sežde. Allah poslanik ga islam gleda u njega, moj daija koji je podučavao ljude vjeri u Jemenu, dolazi i učini sežde. Kaže, Muaz, šta uraditi? Kaže, Allah poslaniče o Jemenu, on je ovako radi sa svojim vladarima i velikanima, a ti si veći od njih. Kaže, Moaze, to se samo Allahu radi, da nekome ja naredim da učini seždu, naredim li ženi da učini seždu svom čovjeku koliko je njegovo pravo kod nje. Pazite, Moaze i Džebel učinio seždu, Allah poslaniče o Jemenu.
Znači, moraš djelovati koliko je znaš, koliko djeliš. Ono što ne znaš, kažeš, ne znam. Kaže Allah, pravite Rimu, 108. majh, zvali Jusuf. Kul hadihi sabili, ed'u ila Allahi ala basiratin, ana wa man ittaba'ani. Reci, ovo je moj put, pozivam ka Allahu na jasnom dokazu. Ja i oni koji me slijede. Što znači, ja i oni koji me slijede, svi oni pozivaju ka Allahu na tom. I pozivanje ljudi u vjeru je obaveza svih nas. Mi nismo svojim bližnjim rekli o islamu ništa. Svojim komšijama nismo rekli. Svojoj familiji nismo rekli. Ako smo rekli, rekli smo na pogrešan način. Ja sam naveo primjer neki dan. U ratu, kod nas, posle rata, kad sam došao u zemlju, pripitao životu, bio jedan momak koji sam ja upoznao, koji je bavao istirao naprijed iz kući. Znate zašto? Otišao u kući i uzeo varne pantalone, sve isjekao da pođe članak. Sve. I svoji barbi. I sve da pođe članak, bla, bla, bla. Glavu pobudalio i kada su tijelo napređući. To je pogrešan način. Pogrešan način, neznanje. On se zabio za malu stvar. Kaže, u Saudiji, kad tako ja nisam radio, kad je svom babi, kaže, došao u kući, kaže, babo, kaže, i mama i sestre, gledaj, sir. I on kaže, on otvori prozor i kaže, na brzinu uzme tebi, baci kroz prozor. I babo skoči da je za njim, da ga ufati, a on kada pokuće bježi i viče, ehadun ehad. To je kao Bilal kad smo ga batili onaj na... Miski nisam, ne znam sam. Na takav način to uradi, to nije dobro djelo, ali to što si uradio je pogrešno. Nisi znao način metod kako da pričaš o insana, kako da mu otvoriš srce. Mi smo računa znali nastupiti grubo i mislite da je to dio vjeri. Navišu vam primjer Allahovog poslanika Musi, koji je živio u Egiptu, kod faraona, a bio Izraelčan, a faraon je bio Egipćan. Musa od narod je bio narod koji je služio Egipćanima, služio svi bilo. Nosao se posljedno djeću, samo Musa je išao gradom, jer je odvojen na dvoru faraona kao jedan Izraelčan ponos u Egiptu. I na pijaci vidi dvojicu ljudi udaraju se. Jedan Izraelčanin, jedan Egipćan, odjeći se preko znanje. I Musa, ali i sedam, priđe onom Egipćanu, udalje ga šakom i ubije ga. Allah mu dao toliku snagu, bio je poznan potom Musa, ali i sedam. Usmrti tog čovjeka. I pokaji se Musa, ali i sedam. Nije htio, a usmrti ga. I ovaj Izraelčan gleda, šta uradi, jedni udalje čovjek ne može vjerovati. Sutradan Musa, ali i sedam, ide ponovo pijacom. Faraon razglasio da se nađe ubica Egipćanina živ ili mrtav. Svi traže. Niko ne zna ko je. Ko zna ko je? Samo onaj čovjek što je bio sudar. On je jedini vidio. Sudar Musa je sada vidio tog istog Egipćana ponovno sudar. Sa drugim Egipćanima. I Musa je sada gledao njega. I ovo je kuće on pomogli. Ali je rekao jednu rečenicu koja je zbunila Izraelčana. Kaže mu, u takavim našim žargonima, a ti nisi normalan. Svaki dan se udaraš. Ali odlučio da mu pomogne i krenuo da mu pomogne. Ali ja kad čuo rečenicu, kad mu rekao ti si u zabrani doista, prošao se, kaže, ono jučer jednim kasom, danas je vrlo, ja sam dojel avion, gotovo je. Kaže, Musa, kaže, hoćeš da me ubiješ, ko se si ubio čovjeka jučer. Kad ti želiš samo nered na zemlji da živiš. Ovaj Egipćan ga čuo, napusti borbu i direktno na dvor faraona, kada znam ko je ubio, kaže Egipćan. Ko, kaže Musa, na, dovedite Musu, kaže, život imate. I dolazi čovjek sa dvora Musa, ali sam kaže mu, bježi. Glavešine su dogodili da te ubiju, bježi. I Musa sam izađe iz grada, uplašen. I ode je živjeti van grad 10 godina, oženi se, osnovi je polodi su sve. I Allah mu kaže, 10 godina faraon nije mogu naći. Kaže Allah Musi, kaže Musa, ti si moj poslanik, idi faraon, reci da nije Bog. Musa je za faraona vondet. Faraon ga traži. Pa smo se podijeli za njim. Allah mu kaže, ide na njegov dvor i na njegovom dvoru reci nisi Bog. Ti si čovjek. Allah je Bog, ja sam poslanik i već sam čak ja od tebe. Servira se njemu. Izruči se. Kaže Musa, Allah, drag, ja sam ubio jednog od njih. Bojim se. Pošalji sa mnom Haruna, neka ide sa mnom. Kaže, neka ide Haruna sa mnom. Nije dvojica ovdje u faraonu, na dvoru. I Allah im daje prije odlaska uput. Koji želi vas zapamtite.
uputu koja je temelj ove treće tvorske skupine spašenja. Kaže, idheba ila Fir'aun, idite vas dvojica faraon, prva fajda, daja ide ljudima, ne čeka organizacije da mu ljudi dođu. Mi otvaramo organizacije i kažemo niko nam nije došao. Pa nikom nisi otišao. Daja ne sjedi, on ide, Muhammed a.s. je u Mekki davu vršio i ljude pozivao na najvećem okupljaništu Mekki. Kod Kjave najveće su je bila sjelo, gdje se je samo glavešeno. E tu Muhammed sam dođe pričati moj islam. On dolazi kod Ebu Taliba, Ebu Ahmed je kaže Ebu Taliba. Nemoj, samo ovdje da govori, neki ide gdje hoće, samo ovdje nemoj. Kad ne mogu zato, on samo će tu. Tu ljudi, što će ja govorit? Na vlašću. I nas metom, on je nikom. Ja hoću u čaši da govorim, ali mi se zadovoljimo od sebe opravdali, otvrno je sredi. Dva podruma i nešto na prizid. Ništa nas prati. I mi čekamo. Moraš lovit. Lovit. Pa lovac u šumu ide za hajvanom voda, sad pa da ga ulovi. Niko ne stavio te šume i kraj čekati da neko dođe ovdje da ja ovca. Ja radim malo turizmu, jedan rad došao, kaže onaj, hoće da ide u lov. Ja mu kažem, neko, u nas u lovu, moraš puno da ideš u šumu. U šumu da se umoriš. Kaže, ja mislio kad tu ne dođeš, pa šta je, ko će doći jedan, tu i da će te ubiti. To što ti ću pa ideš u šumu. A on najbolje godine da upusti, on ide autom, autom, sve nema nikog drveta, nema ničega, ide i traži životinju, ga nađe ucaj. Tako nas neko nema. Možeš otići ti lovit. A mi ne lovimo, mi čekamo da nam životinje dođe sami da nikad ništa neš loviti. Kaže, id heba ila Fir'aun. Idite faraon. Innehu tala, on je nasilnik. Zatim Allah kaže, وَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا وَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا I recite mu blage riječi. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ اَوْ يَخْشَا Ne bi li se on prisjetio, malo razmislio, ili se uplašio. Pazite, faraon je bio čovjek koji bio je definicija ohrožna dnjavuku. Niko nije bio kao faraon. Allah mu pošalje najbolje poslanika u njegovu doba i kaže mu da bude blag, blag sa faraonom. Blag sa njim. Jedan vesira kaže, gospodar moj, kako si samo blag. Kažeš Musa i Harun da idu faraoni, da mu kažu blage riječi. A on je rekao, ene rabukum al-a'la, ja sam baš uzvišeni gospodar na njavu. Kaže, gospodar moj, što da kažem ja ljudima u džamiji koji padaju tebi na seždu i griješi i govori Subhana Rabbi al-a'la. Što da kažem tim ljudima, kako su oni naši, kakav su naši zaslužili da im priđem, kako da im se obrati, da ih nomosaš, malo si učinio. Taj čovjek je vijednik, na seždu govori Subhana Rabbi al-a'la, a ti koristi sa njim silu. Jedan od halifa dolazi kod Kabe na hač i tu vidi jednog učenjaka, to je sezonski hač, znači jedan put u mjesec godinu, i on vidi tog učenjaka slučajno, kaže, gdje me posavjetuj? Kaže njemu učenjak, posavjetovat ću te, ali ću biti žestok. Kad nemoj me savjetiti. Nisi ti bolji od Musa, ni te ja gori od faraona. Nemoj savjetiti. Allah rekao, Musa kaže, faraon, blage riječi, ti imaš žestoko, nemoj. Pravo čovjek, blage riječi. Allah nam kaže da pozivamo ljude na najljepši mogući način. Na najljepši mogući način. Muhammed a.s. nikada nikoga nije udario u svom životu. Što znam? Nikad. Nikoga nije udario. Nikad nikoga nije uvrijedio. Nikad. Osim se vas. Nikad smo nije odmahljali. A mi, to su naše dvije glavne metode za korištenje pozivanja ljudi u vjeru. Vrijeđanje, i ovo drugo, što je malo prestalo, hvala Allah, a na fizička dava. Koja je, nažalost, pogrešna. Znači, moramo biti blagi sa ljudima. To naša vjera nam nalaži. Dava je ibadet. Dava je ibadet. Ima li ko pravo u namazu da gleda pijete kada podne? Nema. Ima li ko pravo u davi da bude grub? Nema. Moram biti ovakav ili ikakav. Da gledaš četiri i nemoj planet, džabi. Zato insan mora da nauči kako se ponaša kao musliman. Znači, da vjeruje onako kako je vjerao Muhammed a.s. Da čini dobra djela u skladu sa sunnetom Muhammed a.s. Da poziva u islam
na najljepši mogući način. Treće svojstvo. I zadnje svojstvo. Otelasav i sabri i da jedni drugima preporučuju sabr. Zašto sabr? Zato osoba koja bude vjerovala i dobra djela činila i pozivala ljudi dobra djela, ta osoba će biti od društva napravljena. I to je nema. Ne možeš imati bolji moral od poslanika i sada koji Allah kaže wa inneke la ala huluqin azim, ti si na najvećem stepenu morala. Poslanika i sada. Ne možeš šepće govoriti poslanika i sada. Nema šepće metode. A njega su ljudi udarali i patili i mučili i iz njegove zemlje protjerali. Zato je sam koji misli da može sa ljudima da radi i da ih promijeni, a da ljudi mu aplaudiraju i da ljudi budu uz njega i da mu ne pravi probleme i spletke, da se cuju. Teško. Teško se bar. Ljudi će ti biti neprijatelji. Poslanik alejhi selam kada je tek primio objavu, dolazi kući kod svoje žene Hatidže, poslanik alejhi selam se osamljivao u kući. 10 km išao u pećinu Hira koja je ovako da dozira, 2 metra. Pećina Hira nije nešto veliko, 2 metra. I tu poslanik alejhi selam sjedio i onaj molio Allah. Nije bio poslanik. Tu mu je došao Džibril i poslanik alejhi selam ga vidio u njegovom stvarnom obliku sa 6 krila. Tu na tom mjestu. Uplašio se. Pobjegao 10 km kuće otuča. Dolazi kući, ženi kaže, pokrije me. Pokrije me. I pokrije ga Hatidža. I kaže, onaj, poslanik alejhi selam je vidio. Tako mu se dogodilo to i to i to. Šta rekao Hatidža? Hatidža je tada, 5 stvari. Kaže, tako mi je Allah, tebe Allah neće poniziti. Ti si čovjek koji država rodinske veze. Znate što znači održavati rodinske veze u islamu? Kaže poslanik alejhi selam, nije osoba koja država rodinske veze osoba koja posjeti onoga koga posjeti. To nije dobra osoba koja država rodinske veze. Kaže, osoba koja država rodinske veze je osoba koja ide onome komu ne dolazi. To je onaj koji mi prekrižimo, znači, sa crne listi. E njima ako ideš, ti državaš rodinske veze. Kaže, ti si osoba koja država rodinske veze. Ti si osoba koja pomaže nemoćnima. Ti si osoba koja udjeljuje onima koji nemaju. Poslanika alejhi selam. Ti si osoba onaj koja bude uz ljude kada im je najpotrebnije. Tako pisuje Hadidža radijallahu anha poslanika sallallahu alejhi selam. Da je neko od nas, ne do Allah, bio negdje, pa nešto tako bilo, svate kući. Šta bi odgovor? Što si to tamo? I sam trega tamo ideš, ko te tamo ideš? Gdje ti se dogodilo? Stam sam ti govorila, sjeti koliko će, bolje ti je, da si bio nekom javom udario, nekom ništa ti bilo. Tako bi bilo. Ali Hatidža radi Allah, ona misli dalje, ne na ovo danas, ne na naš život, ne na dalje, kako pomoći ljudima. To je vrlo bitno, da spoznaš, da znaš da ćeš imati probleme. I Hatidža uzima poslanika ali sam kod svog amidžića koji se zvao Varaka ibn Neufel. Taj Varaka je kod Arapa primio hršćanstvo čovjeka. Posto kršćan. Arap nije bio kršćan. On je posto kršćan. I čitao Inđil. Naučio je prejski, čitao Inđil. Onaj... I odlazi Hatidža s poslanika selam da smiri poslanika, da mu nađe još pomoć. Kaže mu Varaka, kaže, ovo se s tebe dogodilo, to se dogodilo Musa. Kaže da Bog, da mogu biti mlad na dan kad te tvoj narod istjera iz tvoje zemlje. Kaže Allah poslanik, zar se ne moj narod istjerati iz Mekke? Kaže hoće, niko nije došao sa onim sa čim si ti došao, a da mu ljudi nisu nanijeli štetu. Jer je rekao, znaš što se dogodilo za Musa, ovom i sa prijašnjim poslanicima, šta su ljudi radili? Pogledajte, onaj kako Allah o narodu Luta alejhi selam govori, kad narod Luta alejhi selam govori, priča jednim drugima, kaže Ahriđu ale Lutin min karjetikum. Istirajte napolje, kaže Luta i njegovu familiju iz sela, iz grada. Kaže, zašto? Kaže, innahu munasun i tataharun. Kaže, to su ljudi, kaže, nisu homoseksualci. Istira napolje. To je zbija. Nije homoseksualci, dobri. Istira napolje, kaže država. To su iste metode koje su korištene prije. Danas je to isto bez da ponavljam. Znači četvrto svojstvo koje ću završiti 2 minuta pobogda, jeste da čovjek zna da će ga na ovom putu zadesiti nevolje, iskušenja, da se mora strpiti. Sabor ima 3 vrste. Sabor u ibadetu. Sabor protiv grijeha, na grijeh, da ostaviš grijeh. I sabor na ono što ti Allah odredi.
Sabor i badetu, primjer toga i da ustaje sabor. Kako će čovjek koji ne može da žrtvuje malo spavanja na putu Allaha da pomogne u vjeru? Nije spreman da se odreknje pola sata sna za svoj vjeru, a želi da promijeni državu i brine se o stanju u samom svijetu. A nije spreman da ostane iz postelje pola sata. Da ostaneš grije, to je isto iskušenje. To treba sabor. A da ostaneš grije koji ti voliš, koji ti je drag, tu se obreda ima. Meni lično, alkohol i sinjsko mjesto nije kako iskušenje, ne znam vam. To nikuda ne postoji. Ali ima nešto se svakom muškarcu iskušenje. I tu se obreda ima. Mi možemo govoriti, jesmo dobri vjernici, alkohol ništa, sinjsko mjesto ništa, to stvarala sala na gradi. A kad ideš ulicom, gdje tu ima, koliko nas obori bode? Koliko? Malo. Znači, šta više, mi tražimo sebi svetu da gledamo. Hoćemo halal da gledamo, pa idemo od prvog do desetoga. Da kaže da se može, šta fali. I naćeš jednog sigurno koji straži, čak malo. Jedne prilike, jedan naš brat, primio je vjeru. Brat je čovjek vjernik, nije čovjek baš bradom, to brat vjernik. Brat vjernik, sve svoje braće, ne sam braća, ovi koji se vrati. To je pogrešna, pogrešna definicija, ona je brata. Ona je jedan čovjek brat, primio je islam, odšao za prosjed djevojku. I njen babo kaže, sa veličetom da budem kako bude. I poslije određen period da sazna ovaj babo, da ovaj momak, to je jeko cigan. Ja sam ga vidio isti mi. Ne, nema nikakvog znaka. A on se sad pitao i sad, a pristao pio što je pitao. I poslije promijenio odluku babu, kaže, a on se već onak pripio sad. I kaže, baba, nema toga ništa. Ne da. I ona, a oni hoće se uzmu, oba dvoje. I kaže, ovaj, moj brat meni, kaže, ovdje na podama, kod tajnika, kaže on meni, ja sam kad nazvao jednoga taj Dario, tajnik u pitula, kaže, on meni kaže, nema braka, bez dozvole babi. Kaj priča? Kad nazove jednom u zemljici. Kaže, on nema braka, bez dozvole babi. Na zemlji, kaže, Samir Alić, sam njega imenuo. Kaže, nema braka, bez dozvole babi, kaže, nazove me jednog doktora, Allah ga nagradio, vidi me sad. Kaže, ne, ima mišljenje na nefeskom vezelu koji kaže da žena se može udati bez dozvole svog babi. Kad dragi moj brate, nije on tebe jedin svatio, on tebe jedin odgovorio. To su dvije velike razlike. Ti nije stražio istinu. Da stražio istinu, stao bi sa onim daje u tranu i bi rekao kraj. Gotovo, ja sam svoj dobio, ne o tom ništa. Naša braća misli kada odu da isprosi djevojku, sazna ima djevojka, pa odi da isprosi je i babo ne da. Dok nije odšao, babo je bio normalan insan. Normalan čovjek, onako nije on neki vjeri, pa odi vjeri. Ali ako ne da, on je gori od šetan. Protekvi ga, nađe mu da pije, da, nema šta mi zlat vrati zločinac. Samo ga mora okaljati da dođe neko da kaže, e ovaj, više nije odgovor na svoj čijeku, možete da bez njegove da sam. A dok ja ću ovaj bilo namaj sam. Brate, drag, ima pravo da odbije, da to je skup. Da bira svoje čijeće što je za nju najbolje. Ima pravo da odbije. Nije primoran da pristane. Nije primoran da pristane. To moramo onaj znati. Znači, s ovim ćemo pogledati završiti. Znači, ovo su četiri svojstva spašene grupe. Pogledamo kod sebe koliko smo vjernici i vjerujemo kao što vjeruje Muhammed alejhi selam, koliko radimo kao što on radio i su naša djela usklađena sa njim, njegovim sunnetom. Da li se pitaš kad nešto uradiš, je li Muhammed alejhi selam to radio? Evo, pitao sam jedan primjer banalan, završit ćemo minutu. Znači, ne želim to navesti kao primjer, nije to nikakav nekakav ekstra primjer, ali kažem, neke proslave razno razne koje se događaju, koje mi u Bosni imamo, praviš, pogledaj, je li jedno radio Muhammed selam? Ako nije on radio, ni njegovi ashabi, ni oni posle njega, ni posle njega, nema heroja tamo, brate. To je neko izmislio, to je neko dodao, to sa našom vjerom, nema ništa. Ja sam neki dan na BMW radio rekao, imam jednu zemljsku sela, ja ga dam na tive zemljice, kaže, bil dan lastavice, kaže on, kaže, zašto lastavica može biti kad je dovište, može i moje selo biti dovište. I kada je sljedeće godine ćemo nazvati kod nas kad je dovište u selu. Šta je to?
svakog proglašava nekoga dovištakom. Nema, draga moja braća, može to je vrlo jednostavno, lagano, nema dovišta. Nema stvari koje nisu, nemaju uporište u vjeri Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Pitaj se šta je dokaz. Jer će da Allah pitati na sudnji dan ko ti je gospodar, ko ti je poslanik i kada ti je vjera. Ta tri pitanja ćeš imati. Ko ti je poslanik? Da li ti je poslanik neki šejh ili neko drugi? Ili ti je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme? Tražiš njegov sunnet da se uskladiš sa njegovom vjerom. Pozivamo ljude na najbolji mogući način. To je naša dužnost. Njihovo pravo kod nas ništa nije uradio što dodat od sebe. Tako moraš i budi strpljiv jer ćeš doći iskušenja sa ljudima. Svako korada sa ljudima dođe iskušenja. Subhanak Allahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa ente astaghfiruka wa atubu ilayk.